Svetski dan džeza svake godine okupi veliki broj Nišlija ispred Nišvil džez muzeja u Tvrđavi. Ove godine na tom mestu nastupio je renomirani niški džez sastav MOBA. Malo džez standarda, ono što je prijemčivije za široku publiku. I eto da na neki način najavimo i početak 31. Nišvil džez festivala, da smo uveliko u pripremi, možda čak i pri kraju s izvođačima, ali eto treba finiširati sada sve to i napraviti jedan festival na nivou top 10 Evropske unije kako nas je Guardian svrstao. Na ovogodišnjem Nišvilu trebalo bi da nastupi oko 1000 izvođača uz 300 programa. I da ćemo čak i unaprediti malo i veštačkom inteligencijom ove godine neka dešavanja, da će Tvrđava biti punija nego ikada, a naravno i hotelski kapaciteti, da ćemo vratiti gradu uloženo, a Republici V6 uloženo, s obzirom da i dalje očekujemo pravu podršku da bi ovo bio sve bolji i bolji festival i ušao među najbolje svetske festivale. Svetski dan džeza je dan svih muzičara koji se bave slobodom improvizacije, kaže Blagojević. Mislim da je Nišvil na najbolji način promovisao svih ovih godina džez kulturu, džez umetnost. Džez muzika u stvari postala klasična muzika 21. veka, vidite u svim filmovima, vidite da je polako prevladala, da su to najškolovaniji muzičari iza velikih zvezda, pop zvezda čak, pogotovo u studijima, bez njih ne mogu da se snime albumi. 30. april proglašen je pre 14 godina od strane UNESCO na inicijativu Herbija Hancocka za Internacionalni dan džeza.